godina beležimo stalan pad broja nezaposlenih, tako da smo prošlu godinu, a to su otprilike rezultati za prvi mesec ove godine, da na evidenciji nezaposlenih imamo 9100 nezaposlenih lica, govorimo o filijali. U Pirotu 4900, u Dimitrovgradu 1100, u Babušnici 1200 i u Beloj Palanci 1900. Vrlo često se za broj nezaposlenih vezuje i različite strukture, recimo kvalifikacijona struktura, starosna struktura, struktura po tome ko koliko čeka na posao i u principu kada sve to sagledamo zaista govorimo o nepovoljnoj strukturi. Kada govorimo o kvalifikacijonoj strukturi, na evidenciji je oko 50% nezaposlenih sa trećim i četvrtim nivom kvalifikacije, znači to su nezaposleni sa završenom srednjom školom u trogodišnjem i četvorogodišnjem trajanju. Veliko je učešće nezaposlenih bez kvalifikacije i sa niskim kvalifikacijama, to je negde oko 38%, dok tek 12% imamo nezaposlenih sa završenim šestim i sedmim nivom kvalifikacije. Što se tiče polne strukture, na području filijale 55% je žena. Nešto veći procenat žena je u Pirotu, dok je u Babušnici tek 44% učešće žena u ukupnoj nezaposlenosti. Kada govorimo o starosnoj strukturi, opet možemo reći da je na neki način nepovoljna, zato što je veliko učešće nezaposlenih starijih od 50 godina, čak 43%, dok su mladi do 30 godina starosti čine 18%. I da načnemo temu dugoročne nezaposlenosti kao kategoriju koja spada u teško zapošljive i prosto svi naši javni pozivi targetiraju ovu grupu nezaposlenih lica, gde čak 60% nezaposlenih je u dugoročnoj, što znači da su duže od godinu dana na našoj evidenciji, a samim tim sa porastom, uslovno rečeno, čekanja na poslovnoj evidenciji smanjuje njihove šanse za zaposlenje.